Više od 250.000 domaćinstava, koliko ih prema proceni ima pravo na besplatnu struju i gaz, mogu i od 1. januara 2017. ponovo da podnesu lokalnoj samoupravi zahtev za sticanje statusa energetski ugroženog kupca. Za ove namene u budžetu za narednu godinu predviđeno je 850 miliona dinara, što je upola manje nego ove godine. A za šta razlog može biti što se tek svaki četvrti socijalno ugrožen prijavio da iskoristi ove pogodnosti. Zaključno sa septembrom ove godine za besplatnu struju i gaz prijavilo se 62.338 najugroženijih, potvrđuju u Ministarstvu energetike. Upoređujući prethodnu godinu, to je za oko 7.000 više, a da bi stekli pravo na besplatno grejanje, socijalno ugroženi ne smeju da imaju ni dinara duga za struju ili gaz. Kriterijumi za sticanje statusa energetski ugroženog kupca su ukupan mesečni prihod domaćinstva, broj članova i imovno stanje. Ukupan mesečni prihod obuhvata sva primanja i prihode koji su od uticaja na ostvarivanje prava na novčanu socijalnu pomoć. Pravo na besplatnih 120 do 250 kW struje ili 35 do 75 kubika gasa moći će da ostvare zaštićene kategorije kupaca čiji su ukupni mesečni prihodi od oko 13.595 do 32.684 dinara. Prema važećoj uredbi, zaštićenom kupcu pravo na 120 kW besplatne električne energije ili 35 kubnih metara gasa ima jednočlano domaćinstvo koje ima prihod do 13.595 dinara i mesečno troši do 480 kW struje. Dvočlane i tročlane porodice mogu dobiti besplatno 160 kW struje ili 45 kubika gasa ukoliko im primanja ne prelaze 19.795 dinara i imaju mesečnu potrošnju najviše do 640 kW. Četvoročlano i petočlano domaćinstvo može da računa na besplatnih 200 kW struje ili 60 kubika gasa, ako ima prihod od 25.990 dinara, a porodice sa 6 i više članova, ukoliko im primanja ne prelaze 32.684 dinara, dobijaju do 250 kW struje ili 75 kubnih metara gasa besplatno. Razlika između onih koji imaju pravo na besplatan gaz i struju je što će ovim prvim računi za gaz biti umanjeni za januar, februar, mart, oktobar, novembar i decembar, dok će oni koji troše struju moći ovu pogodnost da koriste cele godine. Problem zašto nema još više onih koji koriste ove pogodnosti je i dalje to što je procedura za dobijanje povlastica komplikovana za većinu socijalno ugroženih i što im ova papirologija iz džepa istera oko 2.500 dinara, što je više od mesečnog računa za struju. U zahtev za ove povlastice potrebno je priložiti i dokaz o prebivalištu, mesečnim primanjima, uverenje za decu da su na redovnom školovanju, za nezaposlene uverenje sa biroa za nezaposlene, dokaz iz katastra iz mesta prebivališta i mesta rođenja o posjedovanju nepokretnosti, kao i uverenje uprave javnih prihoda iz mesta prebivališta i iz mesta rođenja, kao i posljednji račun za struju ili gas. Socijalno ugroženi zahtev za status ugroženog kupca podnose organu za socijalnu zaštitu, koji ima rok od 30 dana da donese odluku. Domaćinstva koje dobijaju negativan odgovor mogu u roku od 15 dana da se žale Ministarstvu energetike.